Druga knjiga Samuilova, druga glava. David, car nad domom Judinim i svostej nad domom Izraeljevim. Avenir ubija Asaila. David postaje car Judinog plemena. Posle toga David upita Gospoda govoreći: da li da idem u neki grad Judin? Gospod odgovori: idi. David upita: kuda da idem? Odgovori mu: u Hevron. Tada David ode onamo sa dve žene svoje, Ahinoamom iz Jezreela i Avigejom, Navalovom ženom s Karmila. Također povede David i ljude koji su bili s njim sa porodicama njihovim. Oni se nastaniše po hevronskim mestima. Tada dođoše ljudi iz Jude i pomazaše onde Davida za cara nad domom Judinim. Pohvala stanovnicima Javisa Galatskog. Potom javiše Davidu govoreći: ljudi iz Javisa Galatskog pogreboše Saula. Onda David posla i zaslanike ljudima u Javisu Galatskom i poruči im: neka vas Gospod blagoslovi zato što ste pokazali ljubav prema gospodaru svome Saulu, pa ste ga sahranili. Zato neka Gospod pokaže i vama svoju ljubav i vernost. I ja ću vam činiti dobro zato što ste to uradili. Sada neka vam se učvrste ruke i budite hrabri. Saul, gospodar vaš, pogibe. Mene je dom Judin pomazao za cara. Avenir postavlja i svosteja za cara nad ostalim plemenima. Tada Avenir, sin Nirov, vojskovođa Saulove vojske, uze Saulovog sina i svosteja i prevede ga u Mahanaim, zacari ga nad Galadom, Asurom, Jezreelom, Jefremom, Venijaminom i celim Izraeljem. Saulov sin i svostej imao je 40 godina kad je postao car Izraeljev, a vladao je 2 godine. Uz Davida je bio samo dom Judin. David je vladao domom Judinim u Hevronu 7 godina i 6 meseci. Rat između Jude i Izraelja. Potom izađe Avenir, sin Nirov, s ljudima Saulovog sina i svosteja iz Mahanaima u Gavaon. Izađoše Jov, sin Seruin, i ljudi Davidovi. Sretoše se kod Gavaonskog jezera. Stadoše jedni s jedne strane jezera, a drugi s druge strane. Tada Avenir doviknu Joavu: neka ustanu momci da se razigraju pred nama. Joav odgovori: neka ustanu. Oni ustadoše i prebrojaše 12 od Venijamina za Saulovog sina i svosteja i 12 momaka Davidovih. Oni dohvatiše jedan drugoga za glavu, zariše mač svoj protivniku i popadaše zajedno. Zato se to mesto kod Gavaona prozva Halkat Asurim, polje bogova. Potom tog dana poče žestok boj. Davidovi ljudi potukoše Avenira i Izraeljce. Onde su bila 3 sina Seruina: Joav, Avisaj i Asailo. Asailo je bio brzono kao srna u polju. Asailo potera Avenira, ne gledajući ni desno ni levo, iza Avenira. Avenir se obazre i upita: jesi li to ti, Asailo? On odgovori: ja sam. Tada mu Avenir reče: skreni desno ili levo, uhvati nekog od tih momaka i uzmi sebi odoru. Međutim, Asailo ne htede da skrene od njega. Avenir opet reče govoreći: ukloni se od mene, zašto da te sastavim sa zemljom, kako bih izašao na oči bratu tvome Joavu. Međutim, on ne htede da odstupi. Tada mu Avenir zari dršku koplja u trbuh, tako da mu koplje izađe na leđa. Tu on pade i izdahnu.
Svi koji su prošli pored mesta na kojem je pao i poginuo Asajlo, zaustavljali su se. Joav i Avisaj poteraše Avenira. Kad je sunce zašlo, dođoše do brda Ame, koje je prema Giji, na putu ka pustinji Gavonskoj. Sinovi Venijaminovi se skupiše oko Avenira, svrstaše u četu i stadoše na vrh brda. Tada Avenir doviknu Joavu govoreći: zar da mač večito proždire? Zar ne znaš da će kraj biti gorak? Zašto ne kažeš narodu da se okani svoje braće? Joav odgovori: tako Bog bio živ, da to nisi kazao, narod bi do ujutru gonio svoju braću. Tada Joav dunu u rog i stade sva vojska, prestade da goni Izraeljce i prekinuše boj. Avenir i njegovi ljudi išli su celu noć kroz Jordansku dolinu. Pređoše Jordan, prođoše Vitron i dođoše u Mahanaim. Kad je Joav prestao da goni Avenira, on skupi vojsku. Od Davidovih ljudi nije bilo njih 19 i Asajlo. Sluge Davidove su pobile 360 sinova Venijaminovih, a Avenirovih ljudi koji pogiboše. Asajla uzeše i sahraniše u grob oca njegovog u Vitlejemu. Joav i njegovi ljudi išli su celu noć i kad je svanulo, stigli su u Hevron.